Svaka zahvala zaista i doista na početku i na kraju pripada jedino i isključivo Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje. Salavat i salam i spas neka na poslije Božje poslanike miljenika Muhammeda, sina Abdullahovog, salavatullahi wa salamu alejhi. Salavat i salam i spas neka na njegovu plemenitu porodcu Ehli Bejt, zatim na njegove časne ashabe, prijatelje, drugove i pomagače, potom i na njihove tabine, sjedbenike, nasljednike i pratioce. I na koncu, salavat i salam i spas neka i na sve generacije vjernika koje njih nastave pratiti i u stopu slijediti u činjenju i naređivanju dobra i odvraćanju od svega što je zlo do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, Allahu i robovi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tema današnje hutbe, inša Allahu ta'ala, jeste promocija decembarske umre. S obzirom da uz Allahu dželle pomoć u mjesecu decembru, zadnja sedmica mjeseca decembra i prva sedmica mjeseca januara idemo džematski na umru, inša Allahu ta'ala. I s obzirom da je učestala pojava da sve više ljudi ide da posjeti Meku i Medinu, a s obzirom da ima tih koji ima puno, još više ljudi koji ne idu u Meku i Medinu, ali zato idu redovno u Antaliju, idu redovno u Hrvatsku, redovno idu na Maldive, idu po Alpama, planinama, brdima, kupuju auta, a neće da idu u Meku i Medinu. S obzirom na ta dva razloga, odlučio sam se na ovu temu da pokušamo na jedan drugačiji način približiti ljudima šta je to zapravo umra. Kao prvo, uzvišeni Allah u suri Az-Zariyat kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Uzvišeni Allah čovjeka nije stvorio da jede, pije, radi i umre, što kaže jedan učen insan iz BiH, nego je stvorio insana da Allaha obožava. Obožavanje Allaha je, braćo, i kad čovjek ima spolni odnos sa svojom hanumom. I čovjek koji to nanijeti Allaha radi da bi se klonio harama, on ima nagradu. I to se kaže radi Allaha, iako je to užitak. Čovjek koji ujutru ustane i ode na posao da prehrani familiju, on je poput muđahida na Allahovom putu. I to je radi Allaha. Da ne bi neko mislio kad kažemo radi Allaha, aha, to je samo namaz, post, zekijat i Kur'an. Ne. I to je radi Allaha. I to je obožavanje Allaha. A znači nisi otišao u grijeh, čovjek se oženio. Što? Zašto? Pa da se sačuva bluda, na primjer. Prvo. Drugo, da uživa sa ženom. I to je legitimno. Treće, da dobije djecu. Četvrto, da ima nasljednike. Sve su to legitimni ciljevi u šerijatu. Dobro. Uzvišeni Allah čovjeka i džine nije stvorio osim sa jednom svrhom. Kojom? Da Allaha obožavaju, da njemu robuju, da njemu budu pokorni. Njemu, ne sebi, njemu, Allahu. A sve ovi naši čeifovi, želje, prohtjevi, uz malo šerijatskog znanja, vidjet ćete, pa sve je to radi Allaha. Otići na posao zaraditi, pa ste u hadisu, ka poput muđahida na Allahovom putu, Allahume salam, svaki zalogaj kojeg dijete pojede i žena kaj je sadaka, po hadisu sadaka, kao da si siromahu dao zalogaj. Otići u Lidl, potrošiti 500 € na hranu, ulje, šećer. Ali ako nisi tako nanijetio, onda nije to radi Allaha. Ali ako si nanijetio, onda je to radi Allaha. Kaže šejh Tarifi, dva čovjeka stoji, kaže u safu zajedno jedan do drugog, a kaže, a razlika u namazu, kaže, kao između nebesa i zemlje. Zašto? Zbog nijeta. Allahum se. Isto uradili. U istoj džaviji klanjaju dva insana. Zajedno u safu jedan do drugog. A razlika u njihovim namazima koji između nebesa i zemlje. Zbog čega? Samo zbog nijeta. Samo zbog nijeta. Od Ebu Hureyre se prenosi da je poslanik sallallahu sallam rekao El umratu ila na umrati kefaratun lima bejnahuma. Od umre do umre, kaže, Allah oprašta sve grijehe male između toga. Od umre do umre. Kao što je došlo u hadisu, od džume do džume. Zašto ljudi dolaze na džumu?
Jeste sigurni da je samo zato što moraju? Od džume do džume svi grijesi mali oprošteni. Kome? Pa onome ko nanijeti tako. A da bi nanijetio tako, pa moraš prvo naučiti da je to tako. Moraš prvo saznat. A da bi saznao, pa moraš učiti Allahovu vjeru. Gdje u Minhenu možete naučiti Allahovu vjeru? Gdje se uči Allahova vjera? Djeca uči u Mektebu. Dobro, gdje uči odrasli Allahovu vjeru? Na Facebooku. Malo sutra. I u džamije. Džamije su zato. Gdje se ljudi liječe? Pa u bolnicama. Allahova vjera se uči u džamiji. Od umre do umre Allah oprašta sve male grijehe, zato što veliki grijesi poput gibeta, alkohola, kocke, kamate i tako dalje, Allah neće oprostiti. Zapamte ovo, nije da ja znam gajb, ja ne znam gajb, ali nam je došlo u hadisima tako. Obavijestio nas je poslanik alejhi selam. Allah neće oprostiti veliki grijeh, veliki, osim da se čovjek iskreno pokaje. A da bi se čovjek iskreno pokajao, prvi uslov, kada sad ću ja uzeti kaj kamatni kredit na 30 godina, kaže, pa ću se pokajati, kaže, sljedeće godine. Nema od tog ništa. Nema od tog ništa. Znači, čovjek mora biti žao što je to učinio. Žao, a ne da ima osjećaj da je on prevario sve ostale muslimane tog grada zato što oni nisu uzeli kamatni kredit. I on misli da je pametniji sad. On je pametniji, moderniji i on je skonto vjeru, a oni nisu skontali vjeru. Znači, mora ti biti žao. Ako ti nije žao na srcu, nema od pokajanja ništa. U startu nema ništa. Nije ti žao. Drugi uslov, da se više nikad ne vrati tom grijehu. Treći uslov, da prezire taj grijeh, da ga mrzi, a ne da ti bude drago. Uzeo čovjek na 30 godina kredit, pa se pokaju naredne godine, ali mu drago što je uzeo kredit i kupio stan. Drago mu, kaže, snašao se. Nema to pokajanja ništa. Da se ne zavaravamo. Od Ajše se prenosi, kaže, rekla sam, Allahov poslaniče, da li žene trebaju da idu u džihad? Odnosno, ima li džihad za žene? Kaže, ima. Za žene ima džihad u kojem nema borbe. Žene imaju posebnu vrstu džihada za koji nema borbe. Kaže, el hađu wal umra, da obave hađ i da urade umru. Subhanallah. Za žene je propisan džihad u kojem nema borbe, ratovanja. A to je, jer džihad jezički dolazi od glagola džehide jeđhedu, ulagati trud. Čuli ste za riječ mučtehid. Mučtehid, muđahid. Pogledajte, jezički je slično. Jer je osnova, korijen te riječi, onaj koji ulaže ogroman trud da bi nešto postigao. Pa se jezički, muđahid znači onaj koji se mnogo trudi, jezički. A onaj koji se bori u našoj domovini, da odbrani zemlju, čast, vjeru, porodcu, ženu, djeca i metak, zar nije ogroman trud da izložiš svoj život opasnosti? Da ugroziš svoj život da bi ovo vamo odbranio. Hadis zabilježio imam Ahmed svoj musnadu. Od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Tabi'u bejna al-hađi wal-umra. Kaže, hađ i umru jedno za drugim u kontinuitetu obavite. Kažu učenjaci, ako je čovjek obavio umru, to znači da mu hađ postaje prioritet i obaveza poslije toga. A ako je obavio prvo hađ, onda neka požuri sa umrom. Zašto? Kaže poslanik alejhi selam: "Fa innahuma yanfiyan al-faqra wa-dhunuba." Zato što hađ i umra odstranjuju siromaštvo od čovjeka. Čiste ga siromaštva i odstranjuju i udaljavaju siromaštvo od čovjeka i čiste ga grijeha, siromaštva i grijeha. Kaže, kema yenfil kiru
khabeth al-hadidi wal-dhahabi wal-fidda. Kaže, kao što kovački mijeh čisti gvožđe, srebro i željezo od prljavština. وَلَيْسَ لِلْحَجَّةِ الْمَبْرُورَةِ ثَوَابٌ إِلَّا الْجَنَّةِ. A za hadž koji je mebrur, kod Allaha primljen, obavljen, pazite, hadž mebrur. Često čujete, kaže, hadž mebrur, da ti Allah hadž mebrur. Znate šta je hadž mebrur? To je hadž obavljen u potpunosti, sa svim ruknovima, svim farzovima, svim sunnetima, svim mustehabima i tako dalje. I ode čovjek na hadž i nije bio na mini, gdje je boravio Allahov poslanik, što je sunnet. I on misli da je obavio hadž mebrur. Nisi obavio sve. Kaže, a ja nije obaveza. Pa dobro, nije obaveza. Je li bio poslanik? Jest. Pa ti nisi. Allah, ali nije to hadž mebrur. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom životu obavio 4 umre i jedan put je bio na hadžu, takozvanom oprosnom hadžu. Od Ibn Omera, radijallahu ta'ala anhuma, se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: El gazi fi sabilillah wal hađu wal mu'tamiru wafdullah. Kaže, gazija na Allahovom putu 1, hađija 2, mu'tamir koji odlazi na umru 3. Kaže, to je Allahova delegacija. To su Allahovi ambasadori. Da'ahum fe eđabuhu. On ih pozvao, a oni se odazvali. Wasa'aluhu fe a'tahum. Oni mu tražili, dovili i on im dao. I Allah im dao. Hadis zabilježio imam Buhari, imam Ibn Mađe u svome sunanu. Jedan od razloga zašto ljudi idu na umru, osim obreda samog umre, pored toga, mimo toga, bonus, dodatno na to, jeste da stanu metar preko puta Allahovog poslanika i njegovog mezara i da ga poselami. Kako ljudi imaju tremu kad treba sa šefom razgovarati, jel tako? Danima se pripremaju, cifra se, odjeća, vježbaju se, govori pred ogledalom. Šta će reći šefu? Šta će zatražiti od šefa? Kako? Kojim riječima? Da li da mu to rekne ili ne rekne? I dođeš u Medinu, staneš, ima tamo pregrada, a preko puta pregrade, iza pregrade, leži ukopan Allahov poslanik. U Ebu Hureyre stoji da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ma min ahadin yusallimu alayya. Kaže, neće mi niko nakon moje smrti nazvati selam, illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Neće mi nakon moje smrti niko nazvati selam, a da uzvišeni Allah ne povrati moju dušu u tijelo da mu odgovorim na selam. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hadis zabilježio imam Ebu Davud u svome sunanu. Od Ibn Mas'uda se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Inna lillahi malaikatan sayyahin yuballighuni min ummati as-salam. Kaže, uzvišeni Allah doista ima posebnu vrstu meleka, putnika koji putuju po svijetu, turista, meleka turista. Jer sijaha na arapskom je turizam, koji puno putuju. Kaže, šta im je zadatak? Kaže, dostavljaju mi informacije kome je od mog umeta poselamio. Koga mi selamimo? Šefove, braću šefova, njihovu djecu selamimo, njihove roditelje, ne bi nam šta valjali. Inače, govorim generalno. Ili kaže poselamika poslanika u Medini, ama nema potrebe čovječe, nema potrebe. Allah ima meleke, turiste koji će otići u tvoje selo i čuće kad si poselamio poslanika.
Selam se ne šalje. Do poslanika dolaze haberi da si poselamio poslanika. Nisam. Allah ima meleke, turiste, koji puno putuju, obilaze i šta rade? Yubelliguni, dostavljaju mi, kaže poslanik, min ummeti, od moga ummeta, esselam, dostavljaju mi selame. Poselamio te Jasmin iz Tešnja, poselamio te Semir iz Dervente, poselamio te Mustafa iz Gladovića. Dostavljaju poslaniku, alejhi selam. Hadis zabilježio imam Nesai u svome sunenu. Kaže Mula Ali Kari, poznati hanefijski muhadith i učenjak, u komentaru ovog hadisa, kaže u ovome hadisu ima jedna naznaka da je poslanik alejhi salatu wasalam vječito živ. Osnova je da su vjerovjesnici alejhi musalam, kako je došlo u jednoj predaji, da su vjerovjesnici ahja fi qubur, da su živi u svojim kaburovima. Učenjaci se razilaze kakav je to život, pa kažu to je poseban berzahski život, nije poput našeg, ali mi ne znamo njegovu kakvoću. Dakle, tijela vjerovjesnika su živa. Vjerovjesnici su živi u svojim kaburovima. I čak stoji u toj predaji, kaže, yusallun, klanjaju. Čak stoji u toj predaji da klanjaju. Dakle, nisu mrtvi. Od Ebu Hureyre također se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La teđ'alu bujutakum kubura, nemojte vaše kuće pretvarati u mezarja, u kaburove. Wala teđ'alu qabri ida, i nemojte moj kabur pretvarati u nešto što se sezonski obilazi. Wasallu alayya fa inna salatakum tabluguni haythu kuntum. I kaže, donosite salavat na mene, jer kaže, do mene dopire vaš salavat, haythu kuntum, gdje god se, kaže, nalazite. Gdje god se nalazite. A ne poštom šaljemo selam poslaniku. Dakle, kad poselamiš Allahovu poslanika i donosiš salavat na njega, iz Tuzle dođu meleki koji su tamo u Tuzli i obavijeste i prenesu tvoj selam Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže šejh Ibn Baz, rahimehullahu ta'ala, kaže velik broj islamskih učenjaka od ehli sunneta su bili stava da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ u kaburu, životom kaburskim, la ja'lemu, čiju kakvoću, dakle tog života i način, ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Drugi razlog zašto se ide u Meku i Medinu, osim umri, osim da se stane i lično poselamiš Allahovog poslanika, u njegovoj džamiji, u njegovom gradu, pa onda poselamiš Ebu Bekra, Omera i tako dalje. Drugi razlog, i to se radi kad se putuje turističke agencije, dakle ime autobusa, ide se do mesdžida Kuba, prvi mesdžid u islamu, od Usejda ibn Zuhejra al-Ansari, radijallahu ta'ala, se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: As-salatu fi mesdžidi Kuba ke umra, namaz koji čovjek obavi u mesdžidu Kuba ima nagradu umre. Sam namaz, 2 rekjata u Kuba mesdžidu, eto ti nagrade umre. Pored umre koju ćeš obaviti. Hadis zabilježio Tirmizi u Sunenu. Od Sehla ibn Hunayfa se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Men tatahhara fi bejtihi thumma ata mesdžida Kuba fa salla fihi salatan kana lahu ka ajri umratin. Kaže, ko se očisti u svojoj kući, uzmi abdest u hotelu, kaže, a onda ode do mesdžida Kuba i u njemu klanja namaz. Kaže, ima nagradu umri. Hadis je bilježi Ibn Mađe u svom sunenu. Na osnovu ovoga hadisa učenjaci su zaključili da bi se ova nagrada umre dobila, ima uslov. A to je da se insan abdesti i ciljano uputi ka mesdžidu Kuba da obavi taj namaz sa namjerom ove nagrade. Još jedan od razloga glavnih zašto se ide na umru, između ostalog,
i što je vjerom propisano, jeste da se obave namazi u džamiji Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u El Mesdžidu l-Haramu u Mekki Mukerrami. Kaže uzvišeni Allah: "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." I namaz obavljajte i zekat dajte i zajedno sa onima koji ruku čine i namaz obavljaju, kaže i vi to činite. U suri Merjem kaže uzvišeni: فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Kaže, i njih smijeniše naraštaji koji namaz napustiše. Napustiše, kaže, namaz i počeše strasti da slijede. Oni će propast sigurno doživjeti. Illa men tabe wa amene wa amile saliha. Osim onoga koji se pokaje i ponovo počne da vjeruje i bude činio dobra djela. Fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Takvi će, kaže, sigurno biti u džennet uvedeni i sigurno im neće zulum biti učinjen. Ova silna putovanja po Maldivima, Turskoj, Antaliji i tako dalje. I onda vidiš, istog insana nije nikad bio u Mekki, Medini, podsjetilo se me na jedan hadis koji moram sa vama podijeliti. Poznat hadis od Ebu Hureyre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima, kaže, tako mi onoga čiji u ruci je moja duša, kaže, razmišljao sam da naredim, kaže, da se skupe drva, kamara drva, kaže, pa da se prouči ezan u džamiji za vrijeme namaza, a onda, kaže, da izađem iz džamije i da vidim ko nije došao na namaz u džematu. Da vidim te ljude koji nisu došli. Kaže poslanik alejhi ve sellem. A onda, kaže, da odem i da im kuće popalim. Tim što nisu došli na namaz u džemat. Zašto? Objašnjava dalje poslanik i to je poenta ovog hadisa. Kaže, وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša. Obrate pažnju. لَوْ يَعْلَمُ أَحَدُهُمْ أَنَّهُ يَجِدُ عَرْقًا سَمِينًا, kaže, tako mi Allaha, onoga u čijoj ruci je moja duša. Zašto je to poslanik rekao? To je strašno. Da izgovori, da mu dođu misli da spali nekome kuću. Vjerniku muslimanu. Kaže, zato što, tako mi Allaha, kad bi, kaže, nekom od njih koji nisu došli na namaz u džematu, kad bi, kaže, takvi znali da će tamo, to jeste u džamiji, naći kakvu masnu oglodanu kost, ev mirmatejni hasanetejni, ili, kaže, kakvu dobru žlipu sa ovčjih papaka, ukazujući na ukusna jela tog vremena, kaže, le šehide le iša, kaže, došli bi na jaciju. Današnjim rečnikom rečeno, kada bi munafik znao da ima pečenje u džamiji, došao bi. Ako nema pečenja, neće doći. Kad bi znao da ima trgovina i biznis u Mekki, Medini, došao bi. Nema biznisa, neće doći. Nema interesa, neće doći. Ima interes, eto ga. Čije su to osobine? Osobine munafika. Hadis zabilježio Buhari u svome sahihu. Zato preispitajmo se dobro, preispitajmo iskrenost, preispitajmo naš iman, naše vjerovanje. Zašto dolazimo u džamiju? Jel samo radi Allaha i isključivo radi Allaha? Ako ima biznis u Antaliji, ode u Antaliju. Pitaš ga, pa što nisi išao na hađ? Kaže, inšallah, kad me Allah pozove, subhana, a zanimljivo, Allah te zove u Antaliju, jel? Allah ga zove u Antaliju i Grčku, i Hrvatsku, i Zadar. I svake godine ga zove. Pazite, nije jednom ga pozove, svake godine ga Allah zove. Svake godine. A svako 3 mjeseca ga zove na Alpe. Nije posjetio Kuc, nije ga briga za Kuc uopšte. Ne planira uopšte da tamo ode. Ne interesuje ga uopšte. Bejtullah, Allahove kuće ne želi da je vidi.
Nema čovjek želju da je vidi. A gleda Alpe svako 3 mjeseca. Svako ovo kvartalno kad su ferije. Gleda Alpe i ne mogu mu dosaditi jezera oko Minhena. To je sve legitimno i dozvoljeno. Ali ono što začuđuje je izostanak želje, volje, htjenja, čežnje. Nema čežnje da ode i posjeti grad Allahov poslanika i njegov grad rođenja. Inna salate tenha anil fahšai wal munkar. Namaz je jedan od najboljih metoda da odvrati, očisti, popravi insana i udalji od svega što je ružno i razvratno. Više od 17 rekata dnevno, 500 rekata mjesečno i 6000 rekata godišnje. Ponavljanje riječi ezana i ibadet. Učenje zikra, dove poslije ezana, ibadet. Abdest za namaz, ibadet. Dova poslije abdesta, ibadet. Hod prema džamiji, svaki korak, ibadet. Uzdignuta deređa, povećan broj sevapa, smanjen broj grijeha. Sam boravak u mesčidu, ibadet, u propisu namaza. Čovjek sve dok boravi u mesčidu čekajući naredni namaz, ima kao da klanja. Ima nagradu kao da u namazu da klanja. Suneti prije farza ibadet, farzi ibadet, suneti poslije farza ibadet, zikr poslije namaza ibadet, dova poslije farza ibadet. Pa kako da to ne ostavi traga na insanu? Kako da ga ne popravi? Kako? To je pitanje. Dnevno klanjamo 5 namaza. Dnevno. Mjesečno 150. Godišnje 1800 namaza. Za 10 godina klanjamo 18.000 namaza. Za 50 godina klanjamo oko 90.000 namaza, je li tako? Za koliko godina? Za 50. Pazite, u džamiji. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedan namaz kod Kjabe vrijedi kao 100.000 namaza. Čovjek klanja 50 godina, svih 5 vakata namaza u džamiji. A jedan namaz, 5 minuta, pored Kjabe, vrijedi kao 100.000 namaza, obavljenih u bilo kojoj drugoj džamiji na dunjaluku. Kaže Ebu Bekr en-Naqaš, kaže, računao sam vrijednost jednog namaza u El Mesjidul Haramu u Mekki Mukerremi. I kaže, došao sam do rezultata da jedan namaz vrijedi kao životni vijek u kome se klanja 5 dnevnih namaza u trajanju od 55 godina, 6 mjeseci i 20 dana. I ovaj bošnjo sa početka priče, klasični, prosječni, koji putuje po Maldivima i tamo da, gleda što je umra skuplja ili jeftinija 200 eura. Molim vas. Gleda cijenu, a ne vidi sve ovo što je rečeno danas u hudbi. I još mnogo toga. Umjesto u glavi da ima 100.000 namaza na ahiretski konto, ne špar kase, ovo i to, ne govorimo o tome, a ahiretski konto. 100.000 namaza za 5 minuta truda. I za kraj, kao što ste vidjeli, cijena ovogodišnjeg aranžmana je 2450 eura. Puno skuplji nego ranijih godina, slažem se. Međutim, ja se malo raspitu. 300 eura je noć jedne kuće sa bazenom u Hrvatskoj oko Zadra što se iznajmljuje. I naš narod masovno iznajmljuje. 7 dana puta 300 eura je 2100 eura. Obične kuće sa bazenom. Avionske karte. Najsavremeniji hoteli. Doručak. Arefat. Muzdalifa. Mina. Džamija Allahov poslanika. Kjaba. Kaže, puno mi je, kaže, dati 2000 eura.
previše. Izgleda glomazno. Zašto? Pa šeitan ga uzjahu, eto zašto. Uzjahu ga jarane šeitan, vozi auto 30-40 hiljada eura i molim vas lijepo gleda, umru 100 eura gore dole. I ono što je očito, i na to moramo ukazati, u jednoj slabijoj hadijskoj predaji je došlo da je jedan od preznaka sudnjeg dana, da će ljudi ići na hadž i na umru turistički. Da neće ići iskrena nijeta. Molim Allah dželešanu da nam očisti nijete, da ispravnog nijeta posjetimo Meku, Medinu, da posjetimo džamiju Allahovog poslanika, da posjetimo njegovu Kjabu, da hodamo ulicama kojima su hodali ashabi zajedno sa Allahovim poslanikom. Barik Allahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani Allahu wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون